Za Aleksinac.net govori Nemanja Golubović, trener košarkaškog kluba Jastreb. Nemanja, počele su pripreme za novu sezonu i koliko sam saznao, 8 godine za redom trener KK Jastreba. Stvarno velika retkost. Kaži mi, molim te, šta ima novo u Jastrebu? Pa ovako, Gidro, prvo hvala što si došao da nas ispratiš. Pripreme su počele prošlog ponedeljka, 18. augusta. Uglavnom, nema puno promjena, ekipa je ostala skroz ista, što mi je veliko zadovoljstvo. Imali smo Mitrovića, najboljeg strelca lige, koga su dosta sa svih strana tražili, ipak je odlučio da ostane sa nama, kao i svi ostali igrači koji su prošle godine bili dobri i doprineli da imamo najbolju sezonu od kad klub postoji. Na nama je sad da se dobro pripremimo i da budemo spremni da pokušamo da napravimo još bolji rezultat u odnosu na prošle sezone. Da podsjetimo, prošle godine 6. mesto. 6. mesto. Može li Jastreb da uzleti još više? Jastreb, ja mislim da može. Sačuvali smo istu ekipu, to su uglavnom mladi momci, iskusni za po jednu sezonu igranja u tom rangu takmičenja. Upoznali su oni moj način rada, ja njihov, tako da sam ja siguran, ako ne da budemo bolji, bar da budemo isto plasirani. Liga je ove godine povećena za 2 kluba, bit će 16 ekipa, bit će kvalitetnija, ali se nadam da ćemo mi biti u gornjem delu tabele, a zašto ne i neku poziciju bolje plasirani nego prošle sezone. Koliko sam čuo, Jastreb od skora ima i mlađe kategorije. O čemu se radi? Da, uslov za takmičenje ove ligi je i jedna prijavljena ekipa u mlađim kategorijama. Prošle sezone nismo imali jer smo bili tako reći pozvani kao treće plasirana. Ove godine smo se i u tom smislu ozbiljili. Trener mlađih kategorija je Nikola Stojanović, koordinator Košarkaškog saveza Južne Srbije za mlađe kategorije. Imaćemo jednu mušku selekciju pionirsku, također imaćemo i 3 selekcije u ženskoj kategoriji, jedna će čak igrati kvalitetnu ligu Srbije, što je izuzetan nivo takmičenja za mlađe kategorije. Da se vratimo na prvi tim, jer će biti još neko pojačanja? Ima šansa, nada, kako već, da jedan igrač koji je rodom iz sela Adrovca odavde, živo je dugo godina u inostranstvu u Austriji, sada se vrati u Srbiji, trenutno je na pripremama na Zlatiboru ABA 2 liga, u pitanju KK Čajetina. Ukoliko tamo se ne izbori za ugovor, a ja mu svim srcem želim da se izbori, mi ga čekamo ovde i bit će nam ogromno pojačanje i ogromna pomoć za još korak više naredne sezone. I mi jedno čekamo da počne nova sezona, a do tada, koliko vidim, marljivo se radi. Radimo jako, hvala ti još jednom što nas pratiš i sve najbolje.